Dobar dan, dobrodošli na još jednu tribinu u okviru YouTube kanala Kulturnog centra Novog Sada. Ja sam Jelena Todorović-Lazić. Danas ću vam govoriti o Litvani i njenom putu do članstva u EU, odnosno drugi deo, pošto smo prošli put govorili kako je tekao osnovni put do članstva. A danas ću govoriti o ovih 20 godina nakon što je ona postala članica EU. Možda jedan mali osvrt, dakle, Litvanija jeste najveća među baltičkim državama, ali nije prva završila svoj evropski put, u smislu nije bila u onoj prvoj grupi država koje su započele pregovore 1998. godine. U toj prvoj grupi je bila na opšte iznenađenje najmanja od te tri baltičke države Estonija, o kojoj ću sledeći put govoriti, odnosno sledeća dva puta. Pošto će i to biti u dva dela. Ali to što Litvanija nije bila najbolja tokom samih pregovora ne znači da ona sada, iz današnje perspektive, nije najjača među tim takozvanim državama baltičkim tigrovima. I zaista u mnogim parametrima, a prvenstveno ako posmatramo ekonomske parametre, Litvanija je zaslužuje taj epitet baltičkog tigra. Vidjet ćete danas detaljnije u kojim sve segmentima je ona dostigla ili skoro dostigla neke evropske proseke. Evropske standarde i evropske proseke u smislu bruto društvenog proizvoda po glavi stanovnika. Takođe, ona je ostvarila ono što je bio osnovni cilj, a to je pored ekonomskih koristi koje je dobio od članstva i ključni razlog povratka u Evropu jeste bio geopolitički. I veliki deo današnje tribine o ovim njenim prednostima članstva će se bazirati na tim geopolitičkim razlozima i okolnostima. Vidjet ćete zašto je Litvani bio podjednako važan taj geopolitički motiv pored ekonomskih motiva. Takođe, treći segment gde je Litvanija, da kažemo, profitirala od članstva jeste energetska bezbednost. Takođe, ću nešto i o tome reći za kraj. Dakle, članstvo Litvanije u EU je uticalo na celokupnu njenu bezbednost i pomoglo je ono što je osnovna i svrha članstva da se usvoje i primene evropske vrednosti, zatim da se primeni princip demokratije, vladavine prava, poštovanje ljudskih prava i sloboda pojedinaca. Nesumnjivo je najvažniji segment ta finansijska podrška, odnosno finansijska korist koju je ova država dobila od evropskog članstva. Finansijska podrška EU je zapravo suštinski uticala na modernizaciju infrastrukture, odnosno poboljšanju konkurentnosti njene privrede, razvoju nauke i inovacija, zatim očuvanju kulturnog nasleđa. Takođe, kao što sam malo pre rekla, u značajnoj meri je uticalo da Litvanija postane energetski bezbedna država, da se ostvari njena energetska bezbednost, odnosno energetska nezavisnost, u prevodu ova energetska bezbednost, znači energetska nezavisnost. Takođe, kao i sve druge članice EU, odnosno kao većina članica, jedino Kipar nije, za sada i Bugarska i Rumunija nisu članice Šengena, Litvanija je postala članica šengenskog prostora 2007. godine, gde znamo da se primenjuje princip slobodnog kretanja ljudi. Takođe, postala je članica i eurozone, nešto kasnije u odnosu na ostale baltičke države, dakle, tek 1. januara 2015. godine. I to je onako, ukratko rečeno, šta je to što je Litvanija dobila od svog članstva u EU. U drugoj polovini 2013. godine Litvanija je bila prva od baltičkih država koja je predsedavala Savetom EU u drugoj polovini 2013. godine. Takođe, jula 2018. se pridružila Organizaciji za ekonomsku saradnju i razvoj. A u vezi sa tim nekim bezbednosnim aspektima treba pomenuti činjenicu da je 2004. postala članica NATO-a, a 2014. je NATO pojačao vojno prisustvo u baltičkim državama kao odgovor na tadašnje tenzije između Rusije i Ukrajine. To je dovelo do toga da 2015. godine vlada Litvanije razmotri da ponovo pokrene, odnosno da vrati obavezni vojni rok koji je ukinut još 2008. godine.
Ono što su nam najnoviji događaji u oblasti geopolitike i geopolitičkog okruženja Litvanije jeste ruski napad na Ukrajinu 24. februara 2022. što je u velikoj meri ugrozilo bezbednost ove baltičke države. Zajedno sa osam drugih članica NATO-a, Litvanija se pozvala na član 4 NATO ugovora da bi se održale hitne konsultacije o bezbednosti. Takođe, ono što treba pomenuti jeste da je samit NATO-a, jedan od samita prošle godine održan je u Vilnusu, dakle u Litvaniji. O njenom značaju kao male države članice NATO-a koja ipak nije tako neuticajna koliko bi na prvi pogled moglo da izgleda u jednoj organizaciji ovakvog tipa. Vidjet ćemo, kažem, tokom današnje tribine sve njene aktivnosti u okviru NATO-a, a u vezi sa geopolitičkim okruženjem, geopolitičkim okolnostima. Upravo je taj geopolitički motiv da se pridruži Evropskoj uniji kako bi se sprečilo ponavljanje sovjetske okupacije od 40. godina prošlog veka, bio je podjednako važan motiv kao i onaj osnovni motiv koji su imale postsocijalističke, odnosno postkomunističke države centralne i istočne Evrope nakon kraja hladnog rata, a to je taj čuveni povratak u Evropu. Jedna i druga motivacija, dakle i geopolitička i ova, da kažemo, vrednosna motivacija, su dovele do toga da politička elita u Litvaniji konceptualizuje samo pitanje pristupanja Evropskoj uniji kao izuzetno važan deo njenih tranzicionih reformi. Članstvo u Evropskoj uniji, ulazak u NATO i dobrosusedski odnosi, to su, postali su tri kamena temeljica njene spoljne politike tokom 90. godina 20. veka i kao takvi su imali dosta široku političku podršku građana Litvanije. Javna podrška članstvu u evroatlantskim organizacijama, posebno u Evropskoj uniji, je sve vreme iznad proseka. Dakle, i tokom pristupanja i tokom ovih 20 godina Litvanija je među državama koje ispoljavaju najjači euroentuzijazam, dakle najveću podršku pružuju evropskom projektu. U vreme pristupanja, dakle oko 2004. godine, definisan je novi koncept Litvanije kao regionalnog lidera. Taj koncept je kreiran od strane tvoraca njene spoljne politike. Taj koncept regionalnog lidera podrazumevao je aktivno posredovanje između njenih istočnih suseda i Evropske unije. Često je ona tu ulogu posrednika vršila zajedno sa Poljskom, kao i također članicom Evropske unije, a motivacija njena je bila želja da stabilizuje istočno susedstvo i da se unaprede odnosi između istočnih suseda sa jedne strane i Evropske unije i NATO-a sa druge strane. Iako se tokom godina njena pozicija koleba između, dakle varira između saradnje sa Poljskom i saradnje sa baltičkim državama, odnosno nordijsko-baltičke saradnje, nikako ne posustaje njena pažnja koja se posvećuje istočnom susedstvu i tim geopolitičkim problemima koji potiču od potencijalno agresivnih ruskih politika i to je ono što je i do današnjeg dana određujuća karakteristika ove baltičke države. Završetak integracije u Evropsku uniju u oblasti energetike i transporta, to je nešto što nije bilo skroz završeno kada je ona postala članica 2004. godine. Takođe su ostali i oni ključni, da kažem, to se zove u teoriji leftoversi, da ta engleska reč koju bi mogli da prevedemo ostaci, znači ono što nije realizovano do kraja tokom samih pristupnih pregovora, a to je ono što retko koja država realizuje do kraja pristupnih pregovora, članstvo u Schengenu i članstvo u eurozoni. To su postali njeni dodatni prioriteti nakon stupanja u članstvo 2004. godine. Kad sam rekla ekonomski tigar, odnosno baltički tigar, mislila sam prvenstveno na to da je ona jedna od država koje se najbrže približavaju Evropskoj uniji u smislu bruto društvenog proizvoda po glavi stanovnika. Međutim, nešto ću kasnije reći, neke detaljnije pokazatelje, odnosno parametre tog rasta bruto društvenog proizvoda po glavi stanovnika. Međutim, članstvo u jedinstvenom tržištu Evropske unije
nije imalo i neke kontroverzne sporedne efekte. U kom smislu? U smislu da su u jednom trenutku bili vrlo prisutni i intenzivni tokovi emigranata. Dakle, Litvanci su se iseljavali u druge države Europske unije i to je onda izazvalo dosta debata o tome koliko je zapravo dobro upravljanje u samoj Litvaniji. Međutim, to nije ništa što je karakteristično samo za Litvaniju. U mnogim državama, novim članicama, prosto građani su pohrlili u one države koje su im dopustile. Dakle, sećamo se da nisu sve države stare članice dopustile da se dosele stanovnici novih država članica, ali u onoj meri u kojoj su oni dopustili, skoro sve države su imale taj problem u tom trenutku. Uvođenje evra 2015. godine u Litvaniji je viđeno kao glavni faktor rasta cena, kao i u svakoj drugoj državi koja se priključuje eurozoni. Poslije smo imali priliku da vidimo u Hrvatskoj da je takođe bio isti utisak da je članstvo u eurozoni pogoršalo kupovnu moć stanovništva time što je porasla inflacija. I u slučaju Litvanije je to pitanje inflacije postalo jedno od najvažnijih pitanja u periodu između 2016. i 2018. godine. Bez obzira na te visoke stope rasta dohotka brutodruštvenog proizvoda po glavi stanovnika, u jednom trenutku naravno desio se Brexit i pokrenula se ta diskusija o prekomernoj zavisnosti Litvanije od finansiranja koje dolazi iz Evropske unije. Međutim, jedan opšti zaključak je i opšti utisak da članstvo u Evropskoj uniji se vrlo retko dovodi u pitanje u ovoj baltičkoj državi. Dakle, mali je broj država u kojima apsolutno se ne sumnja u evropski projekat. Litvanija je jedna od tih nekoliko država koje su apsolutno entuzijastične po pitanju, dakle, ne samo njeni građani, već apsolutno ne postoji, na kraju sam nešto mislila da kažem o tome, da ne postoji euroskepticizam, ne postoje partija koja se zastupa euroskepticizam, prosto jedna neuobičajena situacija, znajući prilike u nekim drugim državama, članicama Evropske unije. Kada je reč o litvanskom izvozu i uvozu, logično je da je on apsolutno usredsređen na EU tržište, odnosno na EU. 56% izvoza Litvanije ide ka Evropskoj uniji i to najviše ka Nemačkoj, Poljskoj i Letoniji. Van Evropske unije ide ka Rusiji, Sjedinjenim Američkim Državama i Kini. Kada što se tiče uvoza, 71% uvoza dolazi iz zemalja članica Evropske unije, također su to Nemačka, Poljska i Letonija na prvom mestu, dok van Evropske unije izvoz ide u Rusiju i Kinu. Ta snažna i rastuća litvanska ekonomija znači da sada litvanska preduzeća imaju pristup tržištu od 500 miliona potrošača, što je apsolutno velika prednost. Kad kažem dobila je veliku pomoć, dobila je pomoć u vidu 10 milijardi evra tokom svog članstva u Evropskoj uniji. To je naravno podstaklo i ekonomski rast i otvorilo brojna nova radna mesta. Pre ulaska Litvanije u Evropsku uniju, njen bruto društveni proizvod po glavi stanovnika, ako se uporedi sa evropskim prosekom, a sa time se upoređuje u ovim parametrima, iznosio je svega 42%. 2011. je on porastao na 62%, 2013. na 73%, 2015. 75%, 2022. 89%, a 2023. čak 90% proseka Evropske unije. Iznosi bruto društveni proizvod Litvanije. Ako uporedimo sa, na primjer, Hrvatskom, čiji je prosek 73%, vidjet ćemo koliko je zapravo ova mala država, koliko je zapravo ona taj suštinski baltički tigar. Iznad nje, dakle, među novim državama članicama, jedino su Malta, Kipar i Slovenija na višoj toj skali u odnosu na EU prosek. Dakle, to je ono što nam govori u prilog da za Litvaniju zaista možemo da kažemo da je apsolutno i maksimalno iskoristila svoje članstvo u ekonomskom pogledu u Evropskoj uniji. Takođe, prateći element ovog ekonomskog rasta jeste i povećanje nivoa stranih direktnih investicija. Oko 80% ukupnih stranih direktnih investicija je stiglo u Litvaniju iz ostalih zemalja Evropske unije.
Procenjuje se da je tokom prve tri godine njenog članstva bruto društveni proizvod bio za 2% veći samo zahvaljujući jedinstvenom tržištu. Neka anketa je pokazala da je doslovno svaki Litvanac od ona 3 miliona koliko ima stanovnika, Litvanija lično osetio na svom primjeru tu finansijsku pomoć Evropske unije. Ona sljedeća stvar, sloboda kretanja, odnosno u ovom slučaju sloboda kretanja robe, usluga i kapitala, ne ljudi, je stupila na snagu 2004. godine nakon što je Litvanija ušla u carinsku uniju. 2007. je i ova posljednja od ove četiri slobode, dakle, uvedena, slobodno kretanje ljudi, kada se pridružila šengenskoj zoni. Ono po čemu se Litvanija izdvaja jeste koja je grana zapravo dosta iskoristila prednosti članstva, jeste nauka i obrazovanje. Dakle, litvanske škole, univerziteti, laboratorije, istraživači su značajno obnovljeni i finansirani iz sredstava Evropske unije. Šta više, nastavnici, profesori, studenti i istraživači su dobili širi spektar mogućnosti za stažiranje i saradnju u drugim državama članicama Evropske unije. I od 2004. godine, pa na ovom, skoro polovina litvanskih srednjih škola je učestvovala u evropskim programima razmene. Misli se prvenstveno na programe pod nazivima Leonardo da Vinci, Sokrates ili Erasmus. Ono što sam govorila da je Litvanija visoko pozicionirana među državama koje podržavaju evropski projekat, zvaničan podatak je, poslednji podatak je da 59% građana Litvanije kaže da je, misli, pozitivno u Evropskoj uniji. Taj evropski prosek je negde oko 47%. I to proevropsko raspoloženje je, kažem, vrlo je konstantno od trenutka prijema pa na ovamo, a i pre prijema, dakle i tokom pristupnih pregovora. Danas možemo da kažemo da je privreda Litvanije dosta raznovrsna, zato što dobro funkcionišu i start-up preduzeća i ona već uspostavljena preduzeća koja posluju u oblastima posebno informacijnih tehnologija, kao i proizvodnje sa visokom dodatom vrednošću poput finih tehnologija, odnosno finteha i sajber bezbednosti. Uspeh ovih sektora se pripisuje mnoštvo faktora, pri čemu je jedan od najvažnijih dostupnost digitalnih veština. Po ovom parametru Litvanija se nalazi na petom mestu u svetu, dakle po kriterijumu dostupnosti digitalnih veština. Takođe, Litvanija je na trećem mestu po privlačenju stranih direktnih investicija u svim sektorima govoreći. Uprkos svojoj relativno maloj veličini, ona je ipak stekla ime u svom udelu nauke i inovacija. Konkretno, Litvanija predstavlja središte za istraživanje gena. Takođe, fotonika je jedna oblast koja se dosta razvila u Litvaniji i u kojoj zapravo litvanski istraživači najviše napreduju. Laserska industrija Litvanije trenutno zauzima više od 50% svetskog tržišta kratkih ultrazvučnih lasera. Sloboda kretanja donela je i mnoge izazove. Dakle, ljudi su, kao što sam rekla, izabrali druge države Evropske unije za rad. Međutim, poslednjih godina se primećuje suprotan trend, a to je da se značajan broj Litvanaca vraća u svoju maticu, dakle, iz tih država Evropske unije u kojoj su se prethodno bili iselili. Takođe, Litvanci su među najaktivnijim učesnicima evropskih programa razmene studenata, dakle ne samo u odnosu na osnovne i srednje škole, već i na fakultete i na studente. Više od 42.000 studenata i članova visokog obrazovanja je otišlo na studije u inostranstvo kroz Erasmus+, a skoro 32.000 je došlo u Litvaniju također u okviru te razmene. Treba pomenuti da je Litvanija bila dva puta domaćin Evropske prestonice kulture. To je, kao što znamo, inicijativa Evropske komisije koja ima za cilj da promoviše
kulturnu raznolikost, interkulturalni dijalog u Evropi. Pa je tako Litvanija, dakle, imala dva grada. Prvi je 2009. Prvi put je 2009. bila Vilnius bio prestonica kulture, a 2022. je drugi po veličini grad Kaunas bio prestonica kulture. 1. januara 2015. kao što sam rekla, ona postala članica 19. članica eurozone i u tom trenutku je prešla sa svoje valute Litasa na euro. Dakle, punih 10 godina je prošlo nakon njenog stupanja u članstvo do ulaska u eurozonu. Rekla sam takođe da je ona poslednja među baltičkim državama ušla u eurozonu. Iako je, čim je ušla 2004. Najavila da je to njen glavni prioritet, međutim, trebalo, i da to treba što pre moguće da se ostvari, prošlo je ipak punih 10 godina. Kada je prvi put zatražila od Evropske unije da razmotri njen potencijalni ulazak u eurozonu 2007. godine, da, koliko je ona spremna da uđe u eurozonu, Evropska unija je odgovorila da nije spremna i da je upravo negativnu ocenu dobila zbog neusaglašenosti u pogledu kriterijuma inflacije. Za postizanje, kažem, ovog cilja je potrebno bila skoro decenija, ali ono što je interesantno je da je ona u tom periodu, počev od 2002. godine, bila, tako reći, kvazi član eurozone. Šta to znači? Znači da je 1994. godine osnovan, formiran valutni odbor i litvanski litas je od 2002. vezan za, po fiksnom kursu za euro. Tako da je monetarna politika faktički zavisila od odluka Evropske centralne banke iako i njena privreda je zapravo funkcionisala tako kao da je pridruženi član eurozone. Procenjuje se da je Litvanija pre pristupanja i tokom prvih 10 godina članstva dobila 13,5 milijardi evra iz sredstava i fondova Evropske unije, a u budžet Evropske unije je za to vreme unela 3 milijarde. Dakle, to je upravo onih 10,5 milijardi koje je ona dobila za samo prvih 10 godina članstva. Čak ni ekonomska i finansijska kriza koja je se odigrala između 2008. i 2010. godine nije uticala da se promeni ta pozitivna percepcija Evropske unije u Litvaniji. Za razliku od drugih država članica, ta kriza u tom trenutku nije bila povezana sa njenim članstvom zato što ona nije bila ni članica eurozone u tom trenutku. Tako da ni u tom periodu nije bilo naleta euroskepticizma kao što ga je bilo u mnogim evropskim državama. 2008. godine je kreatori spoljne politike su osmislili u cilju rebrendiranja nacije jedan slogan po kome Litvanija treba da bude hrabra zemlja. U to vreme politička elita je bila prilično skeptična kada je osmišljen ovaj slogan Litvanija hrabra zemlja. To je otprilike nešto pandan onom regionalnom lideru. Dakle, nastavlja se na onoj ideju da Litvanija treba da bude regionalni lider. Danas se gotovo svi Litvanci vrlo ponosno identifikuju sa tom etiketom Litvanije hrabre države. Zaista, ta mala država od 3 miliona se u tom periodu, dakle od 2008. na ovamo, susrela sa nekim značajnim krizama u svom okruženju, gde je zaista pokazala tu svoju hrabrost u praksi. Ona se nalazi, kao što znate, na spoljnoj granici Evropske unije i od 2020. godine je, da kažemo, izdržala tri ozbiljne krize na svojim granicama. Dakle, doduše, dve su bile granične, a jedna je bila, nije bila granična, ali je bila diplomatska ozbiljna kriza. Prvenstveno se odnosi na tri autokratska režima. Belorusiju, Kinu i posebno Rusiju. Sve je počelo u avgustu 2020. godine, kada su u Belorusiji održani oni čuveni predsjednički izbori koji su izazvali masovne proteste i represiju vlade, Lukašenkove vlasti u stvari. Litvanija je tada dočekala belorusku opozicionarku Svetlanu Tihanovskaju i hiljade njenih pristalica koje su pobegle iz Belorusije od diktature Lukašenka. Tihanovska je izabrala upravo Vilnius kao dom svoje vlade u egzilu.
kao odgovor na to, sećamo se da je Lukašenko, odnosno njegov režim, organizovao neviđenu migrantsku krizu u regionu, kada je koristio beloruske državne agencije za izdavanje turističkih viza potencijalnim migrantima sa Bliskog istoka i iz Afrike, smeštajući ih u Minsk, a zatim ih odvozeći na granicu sa Litvanijom i Poljskom i Letonijom. Godinu dana kasnije, u novembru 2021. godine, Litvanija se suočila sa drugom krizom, kada je kineski Tajvan otvorio svoje diplomatsko predstavništvo, koje ona dala je saglasnost da Tajvan otvori svoje diplomatsko predstavništvo. To je apsolutno bio prst u oko Kini. Do tada je Tajvan imao, a i danas ima mogućnost da se predstavlja samo kao ekonomska i kulturna kancelarija, dakle ne kao diplomatsko predstavništvo. Ovo je izazvalo, kažem, gnev Kine, koja je u istom trenutku uklonila litvanske proizvode sa carinskih lista i smanjila nivo litvanskog diplomatskog predstavništva u zemlji. Međutim, litvansko rukovodstvo ni u ovom trenutku nije posustalo. Sljedeći događaj je, dakle, ovaj najnoviji događaj, ruski napad na Ukrajinu iz februara 22. I taj napad je više nego šokirao Litvaniju, litvansko društvo, i istovremeno izazvao strah, zato što je evocirao uspomene na žrtve koje je Litvanija prošla kroz sovjetski režim, dakle tokom svog komunističkog perioda boravka u SSSR-u. Litvanija apsolutno čvrsto podržava borbu Ukrajine za suverenitet. Primila je 52.000 izbjeglica, što je svrstava na treće mesto odmah nakon Poljske i Češke. Takođe, u pogledu doprinosa odbrani Ukrajine, ona je među prvima pružila i finansijsku i humanitarnu i vojnu pomoć. Odmah u martu 2022. godine litvanski parlament Seimas je doneo jednu rezoluciju, koja, pre nego što je uopšte ta inicijativa potekla u Evropskoj uniji, kojom se traži status kandidata za članstvo u Evropskoj uniji za Ukrajinu. I tu rezoluciju je podržalo svih 123 poslanika koliko je bilo na tom zasedanju, koliko je učestvovalo u radu. Naravno, Litvanija ništa od ovoga ne bi mogla sama da izvede. Konsultovala je svoje saveznike u okviru NATO-a i, iako se pridružila NATO tek 2004. godine, u obema organizacijama se ona dobro pozicionirala i spada među najglasnije i najodlučnije. Upravo ta hrabra zemlja, regionalni lider, zaista u praksi je kontinuirano nastavila da pokazuje to. Bila je jedna od prvih zemalja koja je zatvorila svoj vazdušni prostor za ruske avione. Takođe, zemlja se čvrsto borila za snažne sankcije protiv Putinovog režima, uključujući i zaustavljanje kupovine ruskog benzina i gasa, zatvaranje pomorskih luka za brodove koji su registrovani u Rusiji. Takođe, u martu 22. godine litvanski parlament je usvojio rezoluciju kojom se pozivaju Ujedinjene nacije da se uvede zabrana letova iznad Ukrajine. U maju je takođe usvojena još jedna rezolucija u kojoj se ovaj rat naziva genocidom, a Rusija terorističkom državom. Početkom aprila, nakon otkrivanja zločina ruskih snaga, Litvanija je proterala ruskog ambasadora iz Vilnusa i povukla svog ambasadora iz Moskve. U tom trenutku mnoge države su proterale ruske diplomate, oko 200 ruskih diplomata je bilo proterano, ali najčešće to nisu bili ambasadori. U slučaju Litvanije jeste bio ruski ambasador u pitanju. Ona je takođe jedna od onih država koja je započela proces da se obezbedi, da se za Ruse za koje se utvrdi da su krivi za ratne zločine, da im se sudi na međunarodnim sudovima odgovornim za to. U nekim situacijama su čak Litvanci bili toliko radikalni da su zaustavili njihovi carinici deo ruske robe koja je bila namenjena za Kaliningrad, ruska enklava, pomenula sam prošli put, koja se nalazi zapravo u okviru Litvanije i mora da se prođe kroz Litvaniju da bi se došlo do ove ruske enklave. Kao odgovor na to, komisija je dala dodatna pojašnjenja i pustila je da prođe taj kontingent robe za Kaliningrad.
Ono o čemu sam još govorila prethodni put i u vezi sa Letonijom je da je tokom sovjetskog perioda ove tri baltičke države su dobile veliki broj, odnosno značajnu rusku manjinu. U slučaju Litvanije ta ruska manjina je najmanja, dakle iznosi svega 6% stanovništva. U slučaju Letonije videli smo da je to bilo 25%, a u slučaju Estonije je gotovo slična situacija kao sa Letonijom, 24% male litvanske populacije, estonske populacije je ruska manjina. Od početka rata u Ukrajini ta ruska manjina u Litvaniji nije bila previše glasna. Možda zato što su dobro integrisani, to je možda jedan razlog, a drugi je možda taj što nije pravi trenutak da jasno izraze svoju eventualnu podršku ruskoj vladi. Ono što je interesantno, postoji novija ruska dijaspora, dakle, ali ne ova dijaspora koja se odnosi na nove izbjeglice koje dolaze nakon početka sukoba. Ta dijaspora je započela posle 2014. a posebno se povećala od februara 2022. i odnosi se na to da je Vilnius mesto godišnjeg okupljanja foruma Slobodne Rusije, na kome dolaze poznati disidenti, odnosno protivnici Putinovi, poput Garija Kasparova, Vladimira Karamurze, Ilije Ponomarjeva, Mihajla Hodorovskog i ostalih. Uprkos podršci ruskim disidentima, situacija u Litvaniji je i dalje, da kažemo, delikatna. U septembru 2022. godine litvanske vlasti su, kao i one u Letoniji i Estoniji, zatvorile svoje granice za Ruse koji beže od vojne obaveze, odnosno od regrutacije. Njihova logika je bila, da kažemo, jednostavna. Postoji spremnost da se dočekaju politički neistomišljenici, Putinovi i oni koji se protive ratu, ali ne i oni kojima je primarna briga sopstvena bezbednost. Tako su procenile ove baltičke države. Postoji i nešto što je jako negativan efekat ruske agresije na Ukrajinu, u smislu da je i u Litvani odgovornost koju nose ruski građani za rat i njihovo propitivanje u kulturnom i javnom životu Litvanije je vrlo neprijatno i predmet je jedne ozbiljne debate. A šta se dešava? Zapravo grupa stručnjaka u okviru Ministarstva kulture Litvanije odlučilo je da se rusko pozorište u Vilniusu preimenuje u staro pozorište u Vilniusu. Dakle, to je ona ista tendencija da se uništavaju ruski spomenici, da se menjaju nazivi ruskih institucija ili nekih građevina iz tog perioda. Tako da, da kažemo, ovo je vrlo prisutno i na litvanskom tlu, kao i u ostalim baltičkim državama. Gledano iz pozicije Litvanije, vrlo je teško obezbediti balans između bezbednosti i slobode. Za Litvaniju, koja se nalazi na prvoj liniji rata, to je još komplikovanije, a posebno ako se ima u obzir njen lični problem, geopolitički problem u odnosu sa Rusijom i ceo taj istorijat ruskih okupacija Litvanije. Tako da je Rusija postala ogromna egzistencijalna pretnja Litvaniji i to objašnjava želju Litvanaca da sekuritizuju gotovo sve veći broj svakodnevnih tema. Da bi se, kažem, razumeo da ovaj stav Litvanije mora da se ima u vidu njene glavne karakteristike, dakle njena veličina, istorijska pozadina, kultura i sve to zajedno. Također, i to sve treba da se ima u vidu i kad se razmatra njen odnos i prema Evropskoj uniji. Ta posebnost položaja, geografskog položaja Litvanije, nju je najslikovitije okarakterisao jedan od istaknutih geografa, Kazis Pakštas, koji je u oči drugog svjetskog rata, dakle pre ove druge litvanske, sovjetske okupacije Litvanije, pisao sljedeće. Švajcarska je država koju karakterišu visoke planine, Italiju umetnička dela, Finsku jezera, a Litvanija je zemlja koja je veoma opasna za život njenog malog naroda. Rešenje problema koje on navodi, dakle šta može da se uradi po tom pitanju, on je bio vrlo radikalan, predlagao je da se cijela Litvanija izmesti, dakle da se premesti država na neko drugo mesto, tipa na neko sigurnije mesto u Americi ili Africi, gde ne bi bila tako na udaru tih
da kažemo, raznih osvajača. Gde bi mogla da se skloni. Ta ideja naravno nije realna, ali prosto ovim slikovito želim da predstavim taj današnje stavove Litvanije prema rusko-ukrajinskom sukobu, zašto je tako militantna i zašto se tako ponaša kako se ponaša. Sa jedne strane bi moglo da se kaže da je njeno članstvo u Evropskoj uniji upravo bio taj beg, fizički se nije izmestila, ali je dobila, da kažemo, uslovno rečeno garancije bezbednosti svoje države, ne samo članstvom u EU, nego i u NATO zajedno, naravno, pošto se uvek te dve stvari posmatraju zajedno. Oni su, Litvani su smatrali članstvo u EU povratkom u evropsku porodicu iz koje su oni mislili da su bili isključeni ne svojom greškom, dakle zbog sovjetske okupacije. I ta idealistička motivacija je nadmašila sve druge obzir, odnosno uključujući te neke veoma skupe zahteve koji su dolazili od strane Evropske unije kao uslovi za članstvo. Na što se konkretno misli pod ovim? Primjer je slučaj one nuklearne elektrane Ignalina koja je bila problematična tema. Dakle, sećate se, oni koji su pratili prošlu tribinu znaju da je to bila jedna od spornih tačaka, dakle, gašenje te nuklearne elektrane Ignalina. I ta elektrana je bila najveća nuklearna elektrana černobilskog tipa u Evropi, koja bi potencijalno mogla da ugrozi ceo taj region Baltičkog mora. Fabrika je bila glavni izvor snabdevanja jeftinom električnom energijom u Litvaniji, proizvodeći 80% ukupnih potreba električne energije zemlje. A osim toga, zalihe energenata su se izvozile i u Rusiju i u Belorusiju i postojali su neki realni projekti da se izvoze i u Poljsku i u Zapadnu Evropu. U podizanje nivoa bezbednosti u okviru same fabrike je uloženo dosta novca. 1991. godine se počelo sa tim ulaganjima iz raznih međunarodnih i domaćih izvora finansiranja. Ipak, uprkos tom tolikom značaju koji je elektrana Ignalina imala za privredu Litvanije i uprkos mišljenjima brojnih međunarodnih stručnjaka da su se uz ta postignuta poboljšanja bezbednosti smanjili rizici za nesreće u fabrici i da su oni bili uporedivi sa onim rizicima u zapadnim fabrikama, komisija je ipak insistirala na njenom zatvaranju. Tvrdilo se, argument komisije je bio taj, da zbog tipa reaktora prosto nivo bezbednosti dugoročno gledano ne može da postigne nivo tih zapadnih standarda bezbednosti. Tako da na tom primjeru vidimo koliku žrtvu je Litvanija u tom ekonomskom smislu bila spremna da podnese samo da bi se vratila evropskoj porodici iz koje je, kaže, bila izopštena zbog sovjetske okupacije. Početkom 90-ih, dakle, Litvanija je bila jedna postsovjetska, postkomunistička, siromašna i loše vođena, odnosno država u kojoj se loše upravlja. Tokom predpristupnog perioda i prve decenije članstva, a i druge decenije članstva, ona je stekla mnogo pozitivni imidž, kažem, postala je ono što se kaže jedna od baltičkih tigrova. Ali Evropska unija se u Litvaniji doživljava kao jedan gotov projekat, gotov entitet, a ne kao projekat u razvoju. Javna debata u Litvaniji je mnogo više usredsređena na subvencije za poljoprivrednike, strukturne fondove, razvoj infrastrukture. Uopšte nije koncentrisana na eventualne reforme koje su neophodne samo Evropskoj uniji. Tokom poslednje decenije Litvanija je uvek podržavala sve one reforme koje su bile usmerene na podubljivanje integracije i konsolidaciju institucija evropskih. Pa je tako ona bila prva država koja je ratifikovala predlog ugovora o Evropskom ustavu 2004. godine, koji znamo da nikada nije ni stupio na snagu 2005. usled odbacivanja u Francuskoj i Holandiji. Tokom pregovora o Lisabonskom ugovoru 2007. godine, litvanski predsjednik je uspješno posredovao između Poljske, koja je bila spremna da odbije taj predlog, i predsjedavajuće Nemačke, i uspjela je Litvanija da isposreduje da se postigne kompromis. Ideja da se postane regionalni lider u početku je možda delovala previše ambiciozno, ali u svakom slučaju ona je apsolutno pokazala da je regionalni aktivista, posebno u slučaju Ukrajine.
Najbolji primjer tog njenog aktivizma jesu napori Litvanije da unapredi zaključivanje sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju sa zainteresovanim zemljama istočnog partnerstva. To se sve dešavalo tokom njenog predsedavanja Evropskom unijom, dakle prvog za sada i jedinog za sada predsedavanja u drugoj polovini 2013. godine. Ona je htjela da intenzivno radi na tome da bi se olakšalo potpisivanje sporazuma sa Ukrajinom, Gruzijom i Moldavijom. Samo potpisivanje sporazuma je bilo zakazano za novembar 2013. godine na samitu istočnog partnerstva u Vilnusu. Međutim, kao što je poznato, tadašnji ukrajinski predsjednik Viktor Janukovič je u posljednjem trenutku rešio da ne potpiše sporazum o pridruživanju i ta odluka je izazvala revoluciju u Kijevu i na kraju dovela do promjene vlasti. Većina Ukrajinaca je još u tom trenutku žela da sledi primjer baltičkih država da nastave evropsku putanju. Tako da, prema nekim ocenama finskih istraživača, ono što je Litvanija dokazala tim predsjedavanjem i posredovanjem u postizanju ovih sporazuma, jeste da pokazala je da i mala i periferna država može da oblikuje i da utiče na dnevni red, na agendu Evropske unije. Dakle, rekla sam da evropski projekat ne pati od nedostatka legitimiteta u Litvaniji. Svega 5% litvanskih ispitanika na godišnjim anketama tvrdi da Evropska unija ima negativnu sliku, odnosno da o Evropskoj uniji imaju negativnu sliku. Rekla sam da nema euroskeptičnih partija niti se uopšte razmatra termin euroskepticizma. Na kraju, posljednji deo se odnosi na energetsku bezbednost, odnosno šta je ona uspjela da realizuje do sada, tokom svog članstva u Uniji. Dakle, svakako ne bi mogla sama da postigne energetsku nezavisnost. Komisija je u tom cilju 2009. godine predložila plan, odnosno odobrila plan interkonekcije Baltičkog energetskog tržišta, koji je imao za cilj da dalje integriše energetsko tržište Baltičkih država, pa je usledilo finansiranje koje dolazi iz EU nekih važnih regionalnih energetskih projekata, poput izgradnje nuklearne elektrane Visaginas, dakle na istom onom mestu gdje je zatvorena Ignalina. Taj projekat je vrlo entuzijastično primljen od strane litvanskih političara, ali su litvanski građani na jednom savjetodavnom referendumu koji je održan 2012. godine sa 65% odbacili predlog da se pravi nova nuklearna elektrana na mestu gdje je stara zatvorena. Onda imamo također važan projekat Nordbalt koji povezuje Švedsku i Litvaniju i Litpol koji povezuje Litvaniju i Poljsku, regionalne terminale tečnog prirodnog gasa, podzemno skladište gasa i gasni interkonektor između Poljske i Litvanije. Od početka aprila 2022. litvanski gasni sistem funkcioniše bez uvoza ruskog gasa, postavši prva zemlja u Europskoj uniji koja se u potpunosti isključila iz isporuka ruskog gasa. Odluka o smanjenju zavisnosti od ruskih energenata doneta je još 2014. godine, kada je otvoren terminal tečnog prirodnog gasa pod nazivom Nezavisnost u Klaipedi u pokušaju da se okonča taj monopol u snabdevanju ruskim gasom. Također treba pomenuti gasovod Gipl, koji povezuje tržište gasa Litvanije i drugih baltičkih zemalja sa Finskom i Evropskom unijom preko Poljske. Proteže se na 165 km u Litvaniji i 343 km u Poljskoj, dakle ukupno 508 km gasovoda koji povezuje tržišta Litvanije i Poljske sa ostatkom Evropske unije. Ovakav korak jača energetsku nezavisnost regiona i povećava mogućnost korištenja onog terminala tečnog prirodnog gasa u Klaipedi. Nadam se da sam vam približila šta je ova mala baltička država dobila od svog članstva u Evropskoj uniji i koliko je zapravo kompleksan njen geopolitički položaj. Koliko smo mislili da je samo Balkan u nezavidnoj geopolitičkoj situaciji, ipak ima još nekih država koje imaju sličnih poteškoća u svom geopolitičkom okruženju. Ja vam se zahvaljujem na pažnji i najavljam sljedeći put slučaj case study Estonije. Hvala.